Slušate emisiju Pravoslavno viđenje. Ja sam Anastasija Mrđenović i ispričat ću vam najzanimljivije vesti iz hrišćanskog sveta. U 2021. godini nije bilo ni jednog prelaska zajednice iz kanonske Ukrajinske pravoslavne crkve u raskolničku strukturu PCU. O tome je govorio mitropolit Borispoljski i Brovarski Antonije, rukovodilac poslova Ukrajinske pravoslavne crkve. Situacija se promenila, možda čak i kardinalno, u odnosu na period kada je na vlasti bio predsjednik Porošenko. Tada se u okviru državne politike sprovodilo kršenje prava vernika UPC-a i jednostavno uništavanje UPC-a. Sada ne postoji takva državna politika, nema naređenja iz Kijeva da se oduzimaju crkve. Ako uzmemo kratku statistiku, 2019. godine bilo je 128 zaplena od strane rajdera. Prošle godine je bilo svega 7. U 2019. takozvanih prelazaka bilo je 88, a prošle godine ih uopšte nije bilo, odnosno nema državne naredbe, nema instrukcije iz centra, a situacija se postepeno stabilizuje. Primetio je rukovodilac poslova UPC-a. Mitropolit Antonije je rekao da će kanonska crkva ostati u teškoj situaciji pošto još nisu ukinuti anticrkveni zakoni u Ukrajini. Prema njegovim rečima, zbog ovih zakona preko 1000 parohija još uvek nema državnu registraciju. U ovom periodu, zbog zakona o preimenovanju, ne možemo da registrujemo u eparhiji ni jednog episkopa koga smo premestili ili postavili. Danas preko 1000 parohija nema državnu registraciju. To je cela pomesna crkva koja postoji, one su otvorene, podneti su dokumenti, ali zbog ovog zakona koji je na snazi, da, on je obustavljen, ali ipak ove parohije nisu registrovane u organima koji to čine. To je izuzetno velika poteškoća, naglasio je mitropolit Antonije. Hollywoodski glumac i komičar Chris Tucker odbio je honorar od $12 miliona jer bi učešće u filmu podrazumevalo da ide protiv svoje hrišćanske vere. Prema rečima poznatog repera Ice Cube'a, od zvezde filmova Gas do daske i Peti element tražili su da ponovi svoju ulogu u komediji Petak, ali je on to odbio. Ice Cube je na Twitteru napisao: "Bili smo spremni da platimo Chrisu Tuckeru $10-12 miliona za nastupanje sljedećeg petka, ali nas je odbio zbog verskih razloga. Više nije želeo da psuje ni da puši travu pred kamerom." Tucker je ranije otvoreno govorio o svojoj veri i o tome kako mu je ona promenila karijeru. "To što sam hrišćanin pomaže mi u komediji. Moram da zakopam dublje kako bih pronašao nešto zabavno i nešto što nije vulgarno. To je teže, sviđa mi se izazov." Predstojitelj Albanske pravoslavne crkve, arhijepiskop Tiranski i sve Albanije Anastasije, pozvao je poglavare crkava da se sastanu radi prevazilaženja raskola. On se obratio povodom odluke Ruske pravoslavne crkve o osnivanju egzarhata u Africi, što je, prema njegovim rečima, predstavljalo nastavak crkvene krize u Ukrajini. Od početka crkvene krize u Ukrajini, usmeno i pismeno smo naglašavali da vreme ne leči crkvene podele i raskole. Naprotiv, vreme ih produbljuje i pojačava. Nedavna odluka Moskovske patrijaršije da osnuje egzarhat na afričkom kontinentu potvrđuje prvobitan strah. Paralelno sa raskolom među milionima pravoslavnih Ukrajinaca stvara se novi raskol na osetljivom afričkom kontinentu, gde se posljednjih decenija razvija pravoslavna misija. Navodi se u obraćanju koje je objavila albanska crkva. Ideju o hitnom sastanku svih predstojitelja crkava podržao je i kiparski mitropolit Isaija. On je izjavio: "Izjava Moskovske patrijaršije o osnivanju egzarhata na teritoriji Aleksandrijske crkve je jasna posljedica ukrajinske crkvene krize, koja nastavlja da se razvija sa nepredvidivim posljedicama." Carigradski patrijarh Vartolomej odbio je da na Svepravoslavnom saboru diskutuje o svojoj odluci o Ukrajini. Rukovodilac odeljenja za spoljne crkvene poslove Moskovske patrijaršije mitropolit Ilarion početkom godine rekao je da, citiram, "Ne bismo ušli u Afriku da nije bilo upornih molbi afričkog sveštenstva, koje nam se obratilo ubrzo nakon što se patrijarh Aleksandrijski Teodor pridružio raskolu.
Prvi takav apel upućen je pre 2 godine. Strpljivo smo čekali. Proučavali smo obraćanje sveštenstva koje nam je dostavljalo svoje molbe. Slali smo razne signale Aleksandrijskom patrijarhu da ne bismo željeli da uđemo na teritoriju Afrike. Ali kada su naše predlozi odbijeni, kada je Aleksandrijski patrijarh pokazao da neće promeniti stav o Ukrajini, šta smo mogli da uradimo? Zato smo sada prihvatili one koji su željeli da nam se obrate. Bivši predsjednik Ukrajine Petar Porošenko je 15. decembra 2018. blokirao letove sa ukrajinskog aerodroma kako bi vratio nazad carigradske hijerarhe. O tome je u svojoj besedi govorio jedan od arhijereja raskolnika Danijel Kovaljčuk. On je rekao da je tokom takozvanog sabora ujedinjenja, kada je doneta odluka o osnivanju raskolničke PCU, došlo do sukoba između ukrajinskih raskolnika i carigradskih hijerarha, koji su, ne čekajući kraj sabora, žurno otišli na aerodrom. Međutim, u stvar se umešao predsjednik Ukrajine Porošenko, koji je naredio da se blokiraju letovi iz zemlje i lično otišao na aerodrom da vrati goste iz Istanbula. U 2021. godini rizični kapitalisti su uložili preko $175 miliona u nekoliko softverskih kompanija koje izdaju aplikacije za molitve i svakodnevno čitanje Svetog pisma. Pre 10 godina iznos rizičnog finansiranja uloženog u verske aplikacije bio je manje od $100.000. Do 2016. ta cifra je porasla na $6 miliona, a do 2019. godine tehnološki investitori su od svakih $10.000 uloženih u startupe uložili oko $1,30 u religiozne aplikacije. Najveći primaoci novca rizičnog kapitala ove godine su 2 aplikacije, Hello i Glorify. Hello je dobio $50 miliona. To je aplikacija za katolike koja sarađuje sa 250 parohija širom zemlje, ali je posebno usmjerena na ljude koji su prestali da idu u crkvu. Glorify, aplikacija koja obećava da će pomoći korisnicima da razviju naviku svakodnevne molitve, prikupila je $40 miliona investicija. Investicioni analitičari smatraju da su ove brojke povezane sa onim što je obeležilo pandemiju, koliko redovnih verskih običaja se može preneti u online sferu. Međutim, sudeći po svemu, čini se da investitori veruju da će verske aplikacije još dugo nakon što pandemija bude stvar prošlosti i dalje biti popularne. Sinod Aleksandrijske crkve okupio se na dvodnevnom sastanku radi diskusije o tome šta bi trebalo da bude odgovor na činjenicu da su stotine afričkih sveštenika izrazile želju da iz Aleksandrijske patrijaršije pređu u Rusku crkvu. Aleksandrijska patrijaršija je u svom saopštenju izrazila, citiram, duboku tugu zbog odluke Moskovske patrijaršije da osnuje egzarhat u predelu jurisdikcije drevne Aleksandrijske crkve. Podsjetimo, 8. novembra 2019. godine patrijarh Aleksandrijski Teodor je zvanično priznao raskolničku PCU, bez obzira na to što je godinu dana ranije izjavio da u Ukrajini postoji samo jedna kanonska crkva, Ukrajinska pravoslavna crkva. Zatim se desilo sljedeće. Patrijarh Teodor je 2021. godine sasluživao sa vođom raskolnika Sergejem Domenkom, što znači da je prekršio niz kanonskih pravila, posebno 11. apostolski kanon, prema kojima je i sam postao raskolnik. Stoga se patrijarh Teodor više ne može smatrati kanonskim arhijerejem, vladajućim episkopom u afričkim zemljama. Na isti način su otpali od crkve i svi klirici i arhijereji koji su se složili sa priznavanjem raskola i koji se nisu protivili odluci svog patrijarha da saslužuju sa raskolnicima. Oni afrički sveštenici i mirijani koji se nisu složili sa priznavanjem raskolnika ostali su bez patrijarha i bez episkopa. Istovremeno, predsjedavajući odeljenje za spoljne crkvene poslove u Moskovske patrijaršije mitropolit Ilarion je pojasnio, citiram, ne radi se ni o kakvoj najezdi, kao ni o tome da bismo nekako željeli da oslabimo Aleksandrijsku patrijaršiju. Odluka Sinoda Ruske pravoslavne crkve daje priliku onim pravoslavcima u afričkim zemljama koje ne žele da budu povezani sa raskolom, da imaju opštenje sa kanonskom pravoslavnom crkvom i da od kanonskih sveštenika dobijaju sveto pričašće i drugi tajne. Hvala što ste bili sa nama. Čuvajte sebe i svoje bližnje.